Nastavljamo sa rekonstrukcijom naše srednjovjekovne tvrđave. U ovoj fazi obnavljamo kompletno vodenu kulu uz pomoć programa EUPRO Plus, dakle sredstava koje finansira Europska unija. Projekat je vrijedan 906 hiljada dolara, od čega 387 hiljada dolara dobijamo od donatora programa EUPRO Plus, a ostatak sredstava obezbedio je grad Užice. Završavamo tendersku dokumentaciju i očekujemo narednih mjesečak dana da ćemo dobiti izvođača, a da će radovi početi na proleće i biti u punom jeku na proleće i leto. Nadam se u ovoj godini da ćemo završiti te radove. Zadnjih par godina smo dosta uložili u našu srednjovjekovnu tvrđavu Nikole Altomanovića, preko 80 miliona dinara, naravno sve uz pomoć države i resornih ministarstva. Potpuno smo konzervirali sve zidine, kao što ste rekli, izgradili smo kulu. Što se tiče mosta, projekat je završen, predato je za građevinsku dozvolu i očekujemo da ćemo ovih dana dobiti građevinsku dozvolu za most koji će povezivati magistralu i Stari grad. To je jedan veoma, veoma zahtevan i skup projekat, ali se nadamo da ćemo uz pomoć države uspjeti da realizujemo i taj projekat.